Ono što je najvažnije odmah reći jeste da ovo nije nikakvih 100 dana nove vlade, ovo je već peta godina mandata Srpske napredne stranke na vlasti. I to govori sve. Za 5 godina prekršili su sva svoja predizborna obećanja, nema ništa od borbe protiv kriminala i korupcije. Jedan jedini političar ili tajkun koji je opljačkao Srbiju u prethodnih 26 godina nije završio u zatvoru na višegodišnjoj robi na osnovu pravosnažne presude, a mi i dalje nastavljamo pogubni put Srbije u Evropsku uniju po svaku cenu, dok se Evropska unija, kao što se dvije danas možemo da vidimo, praktično raspada na naše oči. Borba za tradicionalne vrednosti, zaštita državnih granica od migrantske najezde. To je ono što Dveri danas spaja sa najaktuelnijim političkim opcijama širom Evrope i sveta. I u tom smislu mislim da aktuelna vlada Republike Srbije je na neki način vlada davnog prošlog vremena, vlada prevaziđene politike eurofanatizma, vlada koja na žalost zbog naredbi iz MMF-a, Svetske banke ili Brisela radi na štetu naših nacionalnih, državnih i ekonomskih interesa. Idući u susret predsjedničkim izborima, smatramo da kao Dveri donosimo jedno veliko političko osveženje na srpsku političku scenu, da su predsjednički izbori trenutak smene političkih generacija u Srbiji i da je veoma važno da na tim izborima ograničimo lični režim Aleksandra Vučića, da u predsjedništvu dobijemo ravnotežu u odnosu na preveliku političku moć koju danas ima Srpska napredna stranka i da predsjednik države, a to će biti jedan od mojih najvažnijih zadataka, bude onaj ko će vratiti u Narodnu skupštinu svaki loš zakon na ponovno razmatranje.